novinarske ekipe kontaktirali su Marka Osmančića, on je otkrio mnoge stvari. On je također rekao da će uskoro da otkrije mnogo toga, da će tek da se priča i piše, bit će svega i svačega što ću vam iznijeti i reći. Čim sam u Švici, u stresu sam i žurbi, govorio i on, a onda je i otkrio šokantne stvari. Ja sam u rodnoj Švici, uživam u slobodi za sve pare. Ne planiram da se vraćam tamo, ona ku, Etina, Viktorija je htjela da me smota na dijete, ali se zeznula i ona i svi. Ubio bi je da sam ostao tamo još. Bolje joj je da to dijete ne rađa. Sve sam joj lijepo rekao šta će da joj se desi. Ona je dobra samo za J, nije za majku nikada bila, niti će biti. Moj otac je kralj. Sve smo ih zeznuli kada su glupi ko K. Otac je odlično, nikada bolje. On je sve smislio. Imali smo šifru Hitler. Kada je to čuo, on je znao da mora da me vadi iz realitija što prije. Rekao je Marko Osmočić. Šta li će to Marko Osmočić otkriti? O realitiju, o Pink televiziji ostaje da se sazna. Čujem, prijete zatvorom, za šta? Umrlicu može svako da napravi i ištampa, kod je to problem, nigdje nije zvanično prijavljeno da je Franjo umro. Voljeli bi to mnogi, ali su se zeznuli, rekao je Marko Osmančić. Ukoliko mu za Franju i ovo sve što se desilo, policija ne napiše neku kaznu, onda kažu ljudi koji komentarišu reality na društvenim mrežama, svakako bi trebao da popije kaznu za sve stvari koje je rekao u realityu zadruga, prijeti ubistvom, udarao Viktoriju i radio sve i svašta. Šta će biti sa cijelom ovom pričom? Sačekat ćemo i Marka da izna svoju priču, a vjerujemo da nakon te priče koju on bude iznio, će da se oglasi i Pink televizija sa svojim zvaničnim stavom. Kažu neki, bit će ovdje svega i svačega.